moram biti iskren, najekstremnije situacije se nikad ne snimaju zbog toga jer kada se dogodi problem na brodu ili bilo kakva teška situacija, vaše ruke trebaju biti negdje drugdje. Vi nemate niti vremena za kameru, a kamoli za razmišljanje o nekakvom snimanju ili ne znam što. Često se stvari događaju jako brzo i vi morate reagirati jako brzo. Tako da mnoge situacije nisu snimljene, a posebno zato jer nema ruku na brodu. Ne? Znači, samo smo dvojica na brodu, ako je neke probleme, mi moramo ga što prije riješiti. I nažalost, te situacije često ostanu nezabilježene. Ali to je sudbina takvih ekipa. Recimo, za ilustraciju, prošle godine sam jedrio Rudu Rum, dakle samačku regatu preko Atlantika, koju sam nažalost završio nakon 6 dana, nakon puno nevolja i problema na brodu. Ja apsolutno u tih 6 dana sam imao toliko posla na brodu, toliko stvari mi je puklo, toliko se stvari pokvarilo, da ja na kraju sam vidio da ja valjda imam manje od 5 minuta snimljenog materijala u 6 dana. Pogodili su me nas, zapravo cijelu flotu, 3 hladne fronte u roku od 6 dana. Dakle, imali smo od 6 dana, 3 dana smo imali vjetrove do 40 čvorova sa morem između 5 i 8 metara vala. I recimo, za ilustraciju, najgora stvar koja se, prema mojem mišljenju, može dogoditi, mi se dogodilo na toj regati, morao sam se popesti na jarbol po noći da bih spasio neke instrumente koji su bili gore slomljeni. Noć, 15 do 20 čvorova vjetra, usred oceana, najbliži čovjek vam je na 100 milja od vas i morate se sami popest na jarbol. Jarbol je visok 19 metara, sad si možete zamisliti koja je amplituda tog jarbola gore ako se brod malo ljulja. Ako se brod ljulja, ako je dole amplituda 1 metar, onda je gore amplituda ogromna. Uglavnom, to su stvari koje ne snimate jer se brinete za svoju vlastitu sigurnost. Ma snimanje vam je ono na zadnjem mjestu. Tako da, bilo bi super kad bi kamera bila cijelo vrijeme upaljena, ali tu dolazimo opet do problema opskrbe s energijom i možda još više od toga gdje ćeš ti sejvati, gdje ćeš ti skladištiti sav taj materijal. Onda bi trebao imati zapravo ono i ogromne hard diskove da to stalno stavljaš unutra ako želiš snimati baš sve.